Dobar dan, poštovani gledaoci, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za utorak 27. juna. U narednih 30 minuta gledat ćete. Voda je ispravna u selima na kružnom putu i dalje preventivno nekorišćenje vode za piće u gradu. Za 3 meseca u Pirotu sakupljeno 10 tona staklene ambalaže. Nagrađeni učenici generacija pirotskih škola i najuspešniji đaci na takmičenjima. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Merak mi je, merak mi je, merak mi je. Pa znate šta mi je stvarno merak? Merak mi je da prošetam carskim gradom i osetim se baš tako, kao car. Kad sam tamo gde se živi punim srcem i čistom dušom. Lele. I kad uživam u gradu koji je obojen najlepšim šarama. A najveći merak mi je kada dođu moje drage komšije na kafu. Komšije, može kafica? I miris, i ukus, i merak. Grand kafa. Voda sa izvorišta Klok, sa koga se snabdevaju sela na kružnom putu, ispravna je i može da se koristi za piće, obaveštavaju iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, a na osnovu poslednjih analiza Zavoda za javno zdravlje Pirot, koji uzorkuje vodu i kontroliše njenu ispravnost. Vodu u gradu do srede ne treba koristiti za piće iz preventivnih razloga, naveo je juče direktor Vodovoda Zoran Nikolić, a na osnovu preporuke Pirotskog zavoda za javno zdravlje. Moli građane za strpljenje i poštovanje mere prevencije. Sutra se očekuju novi rezultati analize vode. Cisterne sa pijaćom vodom postavljene su i u Pazaru i Tijabari. Radna grupa Ministarstva zdravlja predložila je ukidanje odluke o zabrani poseta u zdravstvenim ustanovama na teritoriji Srbije, koja je bila na snazi zbog pandemije COVID-19. Posete pacijentima dozvoljene su na svim odeljenjima gde je moguće organizovati posete u trajanju od 30 minuta uz obavezno nošenje hiruških maski 1 ili 2 dana u nedelji. Dozvoljen je ulazak samo jedne osobe. U skladu sa ovom odlukom u Pirotskoj opštoj bolnici posete su dozvoljene utorkom i petkom od 16 do 16 sati 30 minuta za jednu osobu uz obavezno nošenje hiruških maski, navodi se u saopštenju Pirotske bolnice. Vremenska klackalica ovih dana, od plus 35 stepeni do kiše. Službi hitne medicinske pomoći u Pirotu za 24 sata obrati se više od 70 građana. Od tog broja polovina su kućne posete. Sa načelnicom ove službe razgovarala je koleginica Vanja Mijalkov. Najčešće se javljaju hronični srčani bolesnici i asmatičari zbog ovakvih naglih promena na vremenu. Šta je ono što vi konkretno radite, koliko vremena treba da se stigne do jedne osobe? Znamo da ste zanovili i vozni park. Kako ste vi kao načelnica ove službe zadovoljni? Pa trudimo se da shodno svojim mogućnostima obavljamo posao najbolje što možemo. Trenutno imamo 2 ekipe u smeni, tako da u zavisnosti od broja poziva koje imamo i hitnosti tih poziva vršimo trijažu. Znači, prednost imaju prvi redovi hitnosti, to je pao čovjek i ostalo što životno ugrožava pacijenta. Trudimo se da stignemo najbrže što možemo od trenutka poziva. Mada i okolnosti u saobraćaju, a i udaljenost ekipe u tom trenutku od mesta incidenta u stvari diktira vreme za koje ćemo mi stići. Koliko poziva ima tokom 24 sata upućenih prema hitnoj medicinskoj službi? Pored poziva mi imamo i pacijente koji dolaze u ambulantu, tako da nekakav prosek za 24 časa je oko 70 pacijenata, od toga jedna polovina su kućne posete. Šta je ono što čuli smo malo pre, hronični bolesnici, sezone krpelja, velike vrućine, kolabiranja, vertigone, vrtoglavice?
Upravo tako. Znači, sad u ovim vremenskim prilikama, kad je duži vremenski period bio kišovit, najčešće su nam se javljali asmatičari, jer njima nije odgovarao. Sad sa porastom temperature, a opet i velikom vlagom u vazduhu, javljaju se hronični srčani pacijenti, mada i zdrave osobe vrlo često imaju vrtoglavice, malaksalost, pospanost, sve u sklopu ovih naglih vremenskih prilika. Da li imate dovoljno zaposlenih, da li sve funkcioniše? Zaposleni imamo onako kako kadrovski plan nalaže, tako da nama zaposlenima je uvek to malo, ali u stvari radimo u skladu sa kadrovskim planom. Hvala najlepše. Hvala vama. I ovog utorka u Pirotu su održane akcije dobrovoljnog davanja krvi. Osim standardne akcije u prostorijama Crvenog krsta Pirot, akcija je danas organizovana i u vatrogasnom domu za pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova. Pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, policajcima, vatrogascima, spasiocima, u opisu posla je da budu u službi naroda, da budu humani. To su danas potvrdili i tokom akcije dobrovoljnog davanja krvi, koja je organizovana u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša i Crvenim krstom Pirota. Akcija je u potpunosti uspela. Akcija protekla fenomenalno, otprilike 44 dobrovoljnih davalaca krvi je doniralo svoju dragocenu tečnost. Mi smo još uvek tu, pa se nadamo da će ta brojka biti i veća. I Piroćanci su humanisti velikog srca koji znaju koliko je potrebna krv i koliko njihovih 5 minuta znači nečiji ceo život. Leto, sezona godišnjih odmora, znam da leti uvek ima problema, kakve je sada situacija, imali deficitarne krvnih grupa, kako stoje stvari sa zalihama? Naše zalihe su stabilne, trenutno nam nije potrebna ni jedna krvna grupa, ali se ne zna u kom trenutku će koja krvna grupa zatrebati, tako da su dobrodošli svi davaoci krvi. Do kraja akcije sakupljeno je više od 50 jedinica dragocene tečnosti. Nadamo se da će ova naša krv koju smo danas dobrovoljno dali pomoći nekome da spasi život ili da mu pomogne. Zahvaljujem se svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovde su znači bili i policije opšte nadležnosti, saobraćajni policajci, policajci graničari, odnosno granični policajci i vatrogasci spasioci i oni su dali dobrovoljno svoju krv. Znači, zahvaljujem se svima njima koji su učestvovali u ovoj akciji i dali krv, kao i Zavodu za transfuziju krvi Niš i Crvenom krstu Pirot. Tu je komandna odgovornost i lični primjer, eto, vi ste načelnik, koji podajete krvi, koji su to motivi, zašto to radite, čujem 43. put, ali ćete bolje reći? 34. put, ovo je danas, motivi su upravo ti, meni je nekad neko pomogao, dao mi je krv, ja hoću da vratim to. Ministarstvo unutrašnjih poslova i policijska uprava u Pirotu nastavit će da organizuju humanitarne akcije. Za subotu 1. jul zakazan je u hali K turnir u malom fudbalu, na kome će učestvovati mlađe kategorije svih pirotskih klubova, a u konkurenciji seniora 4 futsal ekipe iz okruga. Midžor 192, klub malog fudbala Pirot, futsal klub Pirgos i klub malog fudbala Lužnica iz Babušnice. Sva prikupljena sredstva biće iskorišćena za rad narodne kuhinje u Pirotu. I u Pirotu je obeležen Međunarodni dan borbe protiv droga, zloupotrebe i nezakonite trgovine. Ovaj dan u Pirotu je obeležen u saradnji Zavoda za javno zdravlje Pirot i Crvenog krsta. Osnovna poruka u borbi protiv narkomanije. Narkomanija nije zadovoljstvo, narkomanija je bolest. Nikad nemojte da počnete sa drogom. Akcijom na Pirotskom trgu obeležen je Međunarodni dan borbe protiv droga. S ciljem borbe protiv narkomanije i preventivnog delovanja, Zavod za javno zdravlje u saradnji sa Crvenim krstom i Odeljenjem za narkomaniju Uprave kriminalističke policije realizovao je i ove godine 10 zdravstveno-edukativnih preventivnih radionica u školama. Ovaj program, čija su ciljna grupa učenici prvog razreda srednje škole, ima za cilj razvoj životnih veština u kontroli ponašanja, i građenje određenih aktivnih stavova u vezi sa psihoaktivnim supstanci. Evropsko školsko istraživanje koje je sprovedeno u 2022. godini nam je reklo da marihuana je droga koja se prva proba. Ovo istraživanje je radeno među učenicima prvog razreda srednje škole u Srbiji i rezultat je 11,7% učenika koji su probali marihuana.
Više dečaka nego devojčica pokazuju rezultati. ESPAD istraživanje Batuta je pokazalo da je osim marihuane među đacima zastupljen i ekstazi kao i zloupotreba lekova za smirenje, podaci koji zabrinjavaju o ovom globalnom problemu. Pirotski zavod nastavlja sa preventivnim delovanjem. Mi ćemo u narednom periodu, u toku druge polovine godine, nastaviti sa edukacijom učenika, tribinama, sa roditeljima i učenicima, sa temom nove psihoaktivne supstance. Želimo što više ljudi da informišemo i upoznamo sa ovom veoma bitnom temom. I te nove psihoaktivne supstance su izuzetno opasne, često nepoznatog sastava i samo jedna tableta može da dovede i do smrtnog ishoda. Na zloupotrebu lekova za depresiju i droga poput marihuane uticala je i pandemija COVID-a, pokazuju rezultati istraživanja na osnovu desetogodišnjeg perioda praćenja u svetu. Međunarodni dan borbe protiv droga obeležava se od 1987. godine, ustanovljen je Konvencijom Ujedinjenih nacija. Akcija sakupljanja staklene ambalaže održana je danas u parku na Kaleu. Ovu akciju organizovala je kompanija Sekopak u saradnji sa lokalnom samoupravom i Pirotskom regionalnom deponijom. Piroćanci su za 3 meseca sakupili 10 tona staklene ambalaže. Ovo je ogroman uspeh građana, lokalne samouprave i regionalne deponije Pirot, koja sa Sekopakom, koji se bavi reciklažom staklenog otpada, ima dugogodišnju saradnju. U Pirotu je postavljeno 30 reciklažnih zvona. Zbog dobrih rezultata u akciji prikupljanja i odvajanja staklene ambalaže, Pirot će biti nagrađen sa dodatnih 30 zvona, rečeno je danas na Sekopak karavanu u Pirotu. Tokom juna i jula Sekopak će edukovati građane o reciklaži sa posebnim naglaskom na edukaciju dece. Zato su danas deca iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj i nekoliko osnovnih škola iz Pirota učestvovala na radionicama gde su bojila zvona. Zelenka, maskotu regionalne deponije, ali i učestvovala u interaktivnim radionicama o značaju reciklaže. Direktor regionalne deponije Pirot Nebojša Ivanov zadovoljan je saradnjom sa Sekopakom. Vi pratite kada smo krenuli sa projektom Recikliramo za Pirot, taj projekt je stalno nadograđujemo i kroz sakupljanje PET ambalaže, kroz primarnu selekciju, kroz sekundarnu separaciju i mislim da je jedan od najznačajnijih delova kako i na koji način više sakupljati staklenu ambalažu koja se generiše u Pirotu i u Pirotskom okrugu. Upravo ta komunikacija i naša saradnja, dvogodišnja saradnja sa Sekopakom se izrodila i Sekopaka karavana da nam, da kažem, steknu poverenje da smo mi kao grad Pirot i kao regionalne deponije ozbiljni partneri, tako da smo dobili 30 zvona za staklenu ambalažu pre nepunih meseci i po dana. Da kažem, to poverenje smo građani opravdali, su isporučili staklenu ambalažu koju smo prodali Sekopaku i upravo toga nastavljamo danas. I danas je povod da Sekopak nam je dostavio još 30 nova zvona za staklenu ambalažu. Sve pohvale za Pirot i Piroćance stižu direktno iz Sekopaka, od direktorke Violete Belanović-Kokir. Imate stvarno izvanredne rezultate i zato moram da pohvalim regionalnu deponiju Pirot, koja je možda jedna od najboljih, nije možda nego jeste jedna od najboljih komunalnih preduzeća u Srbiji u ovom trenutku, i građane normalno Pirota koji daju sve od sebe i razdvajaju ambalažni otpad onako kako treba kod svojih kuća, a zatim ih odnose u posude koje su za to postavljene po gradu Pirotu, i želim da se građanima Pirota zahvalim i da ih pozovem da i dalje nastave da rade ovako kao što su i do sada na primarnoj selekciji. Velika akcija za sakupljanje staklenog ambalažnog otpada Sekopa karavana održava se u 9 gradova u Srbiji. Osim Pirota, gde je organizaciju pomogla lokalna samouprava i regionalna deponija Pirot, karavan se održava i u Novom Sadu, Vršcu, Somboru, Nišu, Valjevu, Negotinu, Kragujevcu i Kruševcu. Lokalna samouprava Pirota nastavit će da ulaže u zaštitu životne sredine, rekla je predsjednica Gradske skupštine Milena Dimitrijević. Ovo je danas još jedna lepa manifestacija u okviru akcije Recikliramo za Pirot. Danas je na redu stigla staklena ambalaža i ovo je stvarno predivno, ovo što organizuje Sekopak i regionalna deponija Pirot. Mi ispred gradske uprave Pirot, grad Pirot podržava svakako ove akcije, svima nama je u interesu da nam grad bude čist i da i staklena ambalaža završi tamo gde joj je mesto, da se reciklira, a ne u prirodi.
Za sve građane koje su doneli najmanje 6 staklenih flaša ili tegli Sekopak i regionalna deponija, obezbedili su poklone. Kampanja Sekopak Karavan realizuje se u saradnji sa javnim komunalnim preduzećima i lokalnim samoupravama u 9 gradova Srbije. Pirot je još jednom pokazao da teži da postane zeleni grad. Uz pomoć građana, lokalne samouprave Pirota, regionalna deponija Pirot se visoko pozicionirala na ekološkoj mapi Srbije. Grad Pirot je 6. godinu za redom nagradio učenike generacija pirotskih škola, ali i učenike koji su osvojili jedno od prva 3 mesta na republičkim takmičenjima. Više od 50 nagrada na takmičenjima iz mnogih predmeta i različitim konkursima, ali i diplome koje svedoče o znanju francuskog, kineskog i španskog jezika. Zbog ovih uspeha i rezultata, Nemanja Krstić je proglašen za đaka generacije Pirotske gimnazije. Nagrađen je i od lokalne samouprave. Velika je čast, ali istovremeno odgovornost biti đak generacije Pirotske gimnazije, našeg hrama znanja, i zaista ljubav prema nauci pobeđuje celokupno bivstvo u kome se svi mi nalazimo, i sam put do svih takmičenja predstavlja jednu otvorenu knjigu, jedno otvoreno more i sve ono gdje smo se mi nalazili svih ovih godina. Uspesi su mu omogućili da bez prijemnog upiše Medicinski fakultet u Nišu. Nagrade od grada Pirota i đacima koji su bili među najboljima na republičkim takmičenjima. Bila sam na malim olimpijskim igrama na prvenstvu Srbije i osvojila sam 3. mesto. Takmičili smo se na poligonu. I kakav je bio taj poligon? Od čega se sastoja? Pa, od raznih vežbi, trčanja. Učestvovala sam na raznoraznim takmičenjima, neka od njih su i srpskog jezika književnost, kao i gramatika, zatim na geografiji, na biologiji, na istoriji, i osvojila sam 2. mesto na književnoj olimpijadi na republičkom takmičenju, a postigla sam i zapažene rezultate iz biologije na republičkom takmičenju. Za osvojeno 1. mesto na republičkom takmičenju đaci su nagrađeni sa po 12.000, za 2. po 10, 3. po 8.000 dinara. Nagrade im je uručio gradonačelnik Vladan Vasić. Imamo 12 učenika generacije. Svaki učenik generacije biće nagrađen novčanom nagradom od 15.000 dinara. Do sada smo ukupno nagradili 272 učenika za ovih 5-6 godina od kad delimo ove nagrade. A pored toga imamo i učenike koji su osvojili 1. mesto na jednom od takmičenja, 2. i 3. naravno. Ukupno će ove godine biti nagrađeno 63 učenika. Čestitam vam još jednom nagrade i želim da provedete lep raspust, da naravno idete i na more, ali da koristite i naše Pirotsko more što je moguće više. Grad Pirot već 6 godina unazad ovakve prijeme organizuje, naravno postali su tradicionalni i planiramo da nastavimo tako i dalje. Nedavno su nagrađeni i najuspešniji učenici sportisti. Pratite Hroniku okruga. Srednja stručna škola iz Pirota jedna je od 10 škola iz Srbije koje su odabrane za učešće u projektu Fondacije Ana i Vlade Divac. Početkom naredne školske godine 4 učenike iz Pirota će sa mentorima biti domaćini vršnjacima iz Pančeva, a potom će pirotski đaci sa mentorima boraviti u Pančevu. Cilj je umrežavanje srednjih škola iz različitih krajeva Srbije, angažovanje mladih u oblasti multietničkog razumevanja, kulturne raznolikosti i manjinskih prava. Aktivnosti su deo projekta Mladi za inkluziju, jednakost i poverenje koji realizuju Populacioni fond Ujedinjenih nacija u Srbiji i Fondacija Ana i Vlade Divac. Promocija nove knjige Nataše Panić, Staroplaninće, bit će u četvrtak u dvorištu Muzeja Ponišavlja. Počinje u 19 sati. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova umjesto u dvorištu muzeja, promocija će biti održana u galeriji Čedomir Krstić u istom terminu. Slikom se na kratko selimo do Niša, gde je potpisan trilateralni finansijski sporazum za program prekogranične saradnje Srbija-Severna Makedonija do 2027. godine. Ovaj sporazum potpisan je u sklopu Evropske nedelje, odnosno nedelje mogućnosti Evropske unije. To je manifestacija koju organizuju vlada Srbije i delegacija Evropske unije u našoj zemlji. Tokom ove višednevne manifestacije u Nišu se govorilo o lokalnom razvoju, energiji i prekograničnoj saradnji. Predstavljeni su svi fondovi i drugi programi koji su dostupni lokalnim samoupravama, ali i programi i mogućnosti u oblasti energetike i životne sredine. Događaj su pratile kolege iz televizije Zona Plus iz Niša.
Srbija, Evropska unija i Severna Makedonija potpisale su u Nišu sporazum o prekograničnoj saradnji u okviru petog dana Evropske nedelje mogućnosti. Ambasador delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuel Žiofre, kaže da sporazum pokazuje da su oni tu da pruže podršku dodatnom razvijenju održivog turizma, socijalne, kulturne inkluzije i zdravlja. Finansijska podrška koja je predviđena ovim projektom materializovaće se preko poziva za podnošenje projektnih predloga. Nadam se da će ti pozivi uslediti već na jesen. To će biti pozivi za razna udruženja, lokalne samouprave, grupe građana koji će preko tih poziva kandidovati svoje ideje za konkretno unapređenje života građana sa jedne i druge granice. Ovo je pomoć građanima, a ne pomoć državi. Ovo je partnerstvo između Evropske unije i države, zato što zajednički pomažemo na onim projektima koji donose korist velikom broju ljudi. Mi smo evo izračunali da od 2004. do 2020. godine negde oko 1600 projekata, 1000 organizacija, a organizacije koje su aplicirale su lokalne samouprave, nevladine organizacije, ali i škole i bolnice i vrtići su bile finansirane iz 400 miliona evra i da je najdirektniju korist od ovih projekata su osetili preko 100.000 građana Srbije. Danas smo uradili važnu stvar za građane koji žive na jugu i istoku Srbije, ali i za ljude koji žive u Severnoj Makedoniji i Skopskom regionu. To je oko 850.000 ljudi koji bi trebalo da imaju korist od konkretnih projekata u saradnji sa Evropskom unijom u iznosu od 9,7 miliona evra u nekoliko narednih godina. Potpisivanje ovog trilateralnog sporazuma daje mogućnosti Nišu da učestvuju u prekograničnim projektima, kaže gradonačelnica Niša. Dodaje da se pomoć Evropske unije Nišu u ovom trenutku ogleda u milionima evra. Od velikih infrastrukturnih projekata, kakav je svakako intergasni konektor Bugarska-Srbija, preko rekonstrukcije pruge od Niša do Beograda, do velikog projekta, odnosno najvećeg projekta u oblasti zaštite životne sredine u ovom trenutku u Srbiji, a to je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Nišu vredno 85 miliona evra. Mislim da je uloga nas na lokalu vrlo važna, da objasnimo našim sugrađanima koliko je novac Evropske unije njima važan za svakodnevno funkcionisanje i koliko je ta pomoć koja nam dolazi iz Evropske unije zapravo korak i bliže Srbije Evropskoj uniji. U okviru petog dana Evropske nedelje predstavljene su i ostale mogućnosti procesa koji se odnosi na prekograničnu saradnju i transnacionalne programe. To je dobra mogućnost za oni koji su došli, ja vidim da je sala prilično puna, ali i oni koji nas online prate, saznaju koji su to osnovni principi, osnovni principi svakog od poziva, kako bi se na najbolji mogući način pripremili, a mi kao ministarstvo, antene i lokalne samouprave smo spremni da u tome pomognemo. Sem u Nišu, sesije i debate održane su i u Beogradu i u Novom Sadu i obuhvatile su različite oblasti, između ostalog ekonomiju, biznis, obrazovanje, mlade, sport, kulturu, medije, poljoprivredu. Više od 300 kg otpada izvukli su ronioci tokom akcije čišćenja Zavojskog jezera, a u sklopu projekta Volim reku, a ti. Akciju realizuju kompanija Henkel i Savez organizacija podvodnih aktivnosti Srbije već 4 godine. Cilj je podizanje svesti o značaju životne sredine, posebno reka, jezera i priobalja, kao i menjanje navika nepropisnog bacanja otpada. Tokom prethodne 3 godine kroz ovaj projekat očišćeno je 17 lokacija i uklonjeno više od 6 tona otpada, navode organizatori.
i sledi nam sezona odmora koja je praktično već počela, to je i sezona za izlete u prirodi i eto poruka za kraj ove hronike da se otpad baca na za to predviđenim mestima, odnosno u kantama i kontejnerima jer mu nije mesto u prirodi. Prijatno večer.